Hikaja. Najbolje djelo. U predajama se prenosi da je uzvišeni Allah upitao Musa alejhi selam: O Musa, koje si djelo učinio samo radi mene? Ja, Rabi, radi tebe klanjam namaz, postim, dajem sadaku, seždu činim, hamd ti činim, učim tvoju knjigu i zikr te činim. Odgovori Musa, alejhi selam: O Musa, namaz je tvoja vodilja, post je tvoj zaštitnik, sadaka čuvar. Tesbih koji činiš je tvoje drvo u džennetu, učenje knjige, hurije i dvorci. A to što me zikri činiš je tvoj nur. Šta si za mene učinio? Upita ponovo gospodar. Allahu moj, pokaži mi jedno djelo koje se čini samo radi tvog zadovoljstva, pa da ga činim. Odgovori Musa alejhi selam: O Musa, da li si ikoga uzeo za prijatelja samo radi mene? I da li si nekoga smatrao za neprijatelja samo radi mene? Upita uzvišeni Allah. Čuvši ovo, Musa alejhi selam shvati da je najvrijednije djelo Allahove prijatelje voljati samo radi Allaha i Allahove neprijatelje mrziti radi Allaha. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selam je upitao ashabe: Znate li koje je kod Allaha najomiljenije djelo? Neki rekoše namaz i zekat, a neki rekoše džihad. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selam im reče: Najomiljenije djelo kod Allaha je voljeti radi Allaha i mrziti radi Allaha. Hadis bilježi Ahmed.